Operacijom pacijentkinje iz Šapca koja boluje od karcinoma debelog creva u opštoj bolnici dr. Laza K. Lazarević nastavljena je realizacija projekta Ministarstva zdravlja Republike Srbije koji ima za cilj standardizaciju laparoskopskih operacija. Ova operacija omogućava manju traumu za pacijenta i brži oporavak. Danas će u Šabačkoj bolnici prvi put biti urađena laparoskopska operacija tumora debelog creva uz pomoć ministarstva i radne grupe ministra Zlatibora Lončara i ljudi iz radne grupe koji su danas tu sa nama, koji su došli da urade tu operaciju i koji su došli da urade edukativnu pokaznu operaciju, a nadam se da, odnosno siguran sam da će to biti praksa i u budućem periodu, da ćemo nastaviti sa intenzivnim treningom. Vreme, trening, oprema koja nam trenutno nedostaje u nekom obimu, će dati rezultat. Znači, ova procedura će biti sigurno implementirana u nekom narednom periodu i rutinski će se raditi u Šabačkoj bolnici. Obuku hirurga vrši radna grupa, sačinjena od stručnjaka koji su imali priliku da rade sa Amjal Parvaizom, engleskim hirurgom, koordinatorom nacionalnog programa koja je izvela operaciju u Šapcu. Današnji tim koji su učinili dr. Miljan Ćeranić i dr. Goran Kaljević iz Prve hirurške klinike iz Beograda šabačkim hirurzima predstavio je laparoskopsku operaciju tumora debelog creva. Ove operacije se već rade po Srbiji, ali krenuo je nacionalni projekat pre otprilike 2 meseca. Naš nacionalni koordinator je profesor Amjad Parvaiz, koji inače iz Velike Britanije i koji uči nas, a mi dalje širimo znanje po Srbiji. Postoji 6 centara, prva hiruška klinika, klinički centar Srbije, 1 centar, zatim klinički centar, kliničko bolnički centar Bežanijska kosa, kliničko bolnički centar Zvezdara, opšta bolnica Pančevo, vojno-medicinska akademija i klinički centar Vojvodine. I ovo će biti mesta na koje će profesor Parvaiz da dolazi, a mi idemo dalje po Srbiji i obučavamo hirurge. I danas smo u Šapcu, uradit ćemo jednu operaciju u saradnji sa našim prijateljima i kolegama na čelu sa doktorom Popovićem. Tako da, otprilike, danas zvanično startujemo saradnju i nadamo se da će biti uspešna. Ponovni dolazak stručne ekipe hirurga u Šabačku bolnicu i nova edukativna operacija planirana je za jesen. Na ovaj način hirurzi se edukuju za primjenu minimalne invazivne hirurgije u Šabačkoj bolnici, a na nadležnima je da nabave potrebnu opremu koja podrazumeva kupovinu savremenog laparoskopskog stuba.